Dobro večer, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 17. jun 2020. Premijer privremenih kosovskih institucija Avdula Hoti ponovio je danas stav Prištine da od dijaloga očekuje da Beograd prizna Kosovo. On je na skupu u Prištini rekao i da Priština od dijaloga očekuje članstvo u Evropskoj uniji i Ujedinjenim nacijama, ukidanje rezolucije 1244 i priznavanje nezavisnosti od 5 članica unije koje nisu priznale takozvanu kosovsku nezavisnost. Svih 5 uslova koje je danas izneo Avdula Hoti neprihvatljivo je za Srbiju, rekao je predsjednik Aleksandar Vučić i poručio da ni Hoti ni Tači ne treba ni da dolaze na pregovore o Kosovu i Metohiji, ako je to albanska platforma. Predsjednik Srbije kaže da neće da izigrava heroja i vređa predstavnike Prištine, ali da moraju biti svesni da tim vrstama ucena, pritisaka i pretnji neće promeniti stav Beograda niti njegov lično. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je danas uniforme koje obezbeđuju adekvatnu zaštitu vatrogasaca pri intervencijama na otvorenom dobrovoljnim vatrogasnim društvima sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine. Mirović je rekao da je oblast dobrovoljnog vatrogastva izuzetno značajna, ali da nije bila u sistemu od 1992. godine i da nije imala značajniju podršku. Zaštitnu opremu, kako je rekao, dobilo je 86 dobrovoljnih vatrogasnih društava na teritoriji Vojvodine, za što je pokrajinska vlada opredelila 40 miliona dinara. 50-godišnji ZK iz Stare Pazove juče je osuđen prvostepenom presudom u Višem sudu u Sremskoj Mitrovici na 20 godina zatvora zbog ubistva 82-godišnjeg AK, od koga je zatim uzeo novac. Podsjetimo, zločin se dogodio početkom decembra 2018. godine u ulici Jana Kolara, a otkriven je 3 dana nakon ubistva. Istraga je pokazala da je starac udaren 2 puta metalnom šipkom po glavi, te da je od zadobijenih povreda preminuo na licu mesta. Danas beležimo porast broja preminulih od koronavirusa u Francuskoj, koji je porastao za 138 na ukupno 29.547. Rekordan je broj zaraženih u Ukrajini i iznosi 758 novozaraženih, 31 osoba je umrla. U Severnoj Makedoniji u posljednja 24 sata registrovano je 193 novozaražena virusom COVID-19, kao i 9 preminulih, prenosi portal Plus Info iz Skoplja. A u Srbiji je u posljednja 24 časa registrovano 96 novih slučajeva, jedna osoba je preminula. Proverom znanja iz maternjeg jezika počelo je danas polaganje male mature u svih 10 osnovnih škola na teritoriji Staropazovačke opštine. Trodnevno polaganje ispita iz maternjeg jezika počelo je danas u 9 časova, sutra je test iz matematike, a u petak kombinovani test iz hemije, fizike, istorije, geografije i biologije. Na osnovu uspeha iz 6., 7. i 8. razreda, đaci mogu da osvoje najviše 60 bodova, a sa male mature 40. Maturanti na ispit treba da ponesu đačku knjižicu i nalepnicu sa identifikacionim brojem učenika, grafitnu olovku ako žele da prvo napišu odgovore njom, gumicu i plavu hemijsku olovku. Priznaju se samo odgovori napisani hemijskom olovkom. Zabranjeno je korišćenje mobilnih telefona, kalkulatora, papira i ostalih materijala koji ne spadaju u propisan pribor za ispit. U svakoj učionici u kojoj se polaže ispit dežuraju po 2 nastavnika. U jednoj učionici je najviše 9 učenika na propisanoj distanci. Prodaja ulaznica za predstojeći meč 30. kola Superlige Srbije, u kojem će se u petak u 19 časova na stadionu Karađorđe u Novom Sadu sastati Vojvodina i Partizan, zvanično je počela danas, saopštio je Fudbalski klub Vojvodina. Shodno naredbi vlade Srbije od 10. juna u vezi sa sprečavanjem širenja virusa COVID-19, kontingent ulaznica koji će biti štampan za ovaj meč iznosiće 50% od ukupnog kapaciteta stadiona. Također, među prisutnima na stadionu biće neophodno održavanje socijalne distance, a čitav objekat biće propisno i adekvatno dezinfikovan, navodi se iz kluba.
Sutra promenljivo oblačno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom, vetar slab i umeren zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 12 do 16, najviša od 22 do 26 stepeni, a Republički hidrometeorološki zavod je izdao upozorenje na lokalnu pojavu grmljavina sa količinom padavina do 20 litara po metru kvadratnom u periodu do 3 sata. Dakle, ni sutra nigde bez kišobrana, to je preporuka i na ovaj način završavamo današnje vesti. Hvala na pažnji. Doviđenja.